Upravo smo želeli sad u nedelji Crvenog krsta u ovim našim aktivnostima da pozovemo naše donatore da im se zahvalimo, jer kad smo analizirali uspješnost naše akcije, konstatovali smo da od 53 upućena apela subjektima na nivou opštine Pale je 17 odazvalo se, što znači negde oko 30% ovoj našoj akciji. Od toga je 11 predstavnika firmi, privatnici i 6 pojedinaca. Od tih 6 pojedinaca 4 su odbornika Skupštine opštine Pale i 2 su poslanika iz parlamenta BH sa lokacije Pala. Krajem aprila, kad smo uspješnost akcije izanalizirali, dogovorili smo se i naši aktivisti Crvenog krsta Pale su organizovali, napravili 50 paketa hrane, higijene i upućeno je na teren.